Bivši predsjednik Sjedinjenih Američkih Država i republikanski kandidat na predstojećim izborima Donald Trump ocenio je da administracija predsjednika Josepha Bidena, posebno demokratska kandidatkinja Kamala Harris, vodi Ameriku ka Trećem svjetskom ratu. Ko pregovara za nas na Bliskom istoku? Bombe padaju svuda. Uspavani Joe Biden spava na plaži u Kaliforniji, prognan od demokrata, a njegova drugarica Kamala Harris ide na turneju autobusom sa Trumpom timom. Tim Walz, potpredsjednički kandidat, njenim zaista lošim izborom za potpredsjednika. Hajde da se dogodi Treći svjetski rat, jer ka tom smjeru idemo, napisao je Trump na mreži X. Trumpove izjave dolaze u trenutku eskalacije na Bliskom istoku. Izrael je u nedjelju pokrenuo seriju vazdušnih napada na ciljeve Hezbolaha u Južnom Libanu, navodeći da su napadi preventivni potez kako bi se sprečio Hezbolah da lansira rakete i projektile na centralni Izrael. Hezbolah je s druge strane saopštio da je u prvoj fazi napada na Izrael ispalio 230 projektila na sever te zemlje kao odgovor na ubistvo visokog komandanta Hezbolaha Fuada Šukra 30. jula u Bejrutu. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.